Posle 12 sati vijećanja, rano jutros ministri finansija država Evropske unije su se dogovorili, a ministri inostranih poslova kasnije potvrdili da je formiran Evropski finansijski mehanizam u vrednosti od 750 milijardi eura, odnosno oko 1000 milijardi dolara, koji bi trebalo da spriječi finansijske katastrofe poput one u Grčkoj. Iz Brisela izveštava Elvir Bucalo. Tako je u rano jutro ponedjeljka, nakon što se okončao maratonski sastanak ministara, saopšten konačni oblik mjere nazvane Evropski finansijski stabilizacijski mehanizam. Vjerovatno najvažnija stvar danas je stvaranje Evropskog stabilizacijskog mehanizma. On je kreiran na osnovu Lisabonskog sporazuma, koji dozvoljava međudržavni sporazum članica eurozone. Mehanizam koji smo usvojili sastoji se iz dva dijela. 60 milijardi eura je ranije predviđeno za vanredne situacije koje su iznad kontrole država članica, a ostatak čini 440 milijardi eura koji će biti obezbeđeni međuvladinim sporazumima. Uz ovo, nakon konsultacija sa Međunarodnim monetarnim fondom prošle noći, ta će organizacija obezbijediti barem polovinu evropske sume uobičajenim putem u skladu sa posljednjim evropskim programima. Uspostava Evropskog finansijskog stabilizacijskog mehanizma je dobra, uvjereni su i evropski ministri vanjskih poslova. Toliko dobra da se mehanizmu žele priključiti i evropske članice koje nemaju zajedničku valutu poput Švedske i Poljske, jer time, procjenjuje se, imaju ozbiljan instrument zaštite pred budućim mogućim krizama. Da li donijete mjere imaju utjecaja i na zapadno-balkansko područje? U indirektnom smislu da, jer je to jasna poruka da je Evropska unija i zemlje eurozone vrlo ozbiljne, da neće dozvoliti nikakvo manipulisanje ili spekulacije oko evra i da je ogromna spremnost financijske intervencije poput političke i drugih intervencija, tako da niko ne može da ugrozi stabilnost evra, tako da je to važno ne samo za zemlje koje koriste evro kao svoju nacionalnu valutu i za zemlje Europske unije, ali i za zemlje iz Balkana koje su vezane za evro. Mislim da je to dobra vest. Očekuje se da će na narednom okupljanju ministara financija Španija i Portugal, dva kandidata za skori ulazak u krizu, prezentirati programe slične Grčkom. Koliko je vjerovati podacima, bit će to ipak pacijenti lakši od Atine i finansijsko liječenje neće zahtijevati hitno stavljanje u pogon tek uspostavljenih evropskih stabilizacijskih mehanizama. Ipak, sa novcem se nikad ne zna. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.